20 godina mijenjaju se politička retorika i potezi Milorada Dodika. Jedno priča, drugo radi, u zavisnosti kada mu šta treba. Kada je trebalo preuzeti političko kormilo Republike Srpske početkom 2000. godina, Dodikov SNSD zdušno je podržao formiranje suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, da bi te iste institucije Dodik proteklih godina nazivao nelegitimnim. Međutim, Dodik je juče opet podvio politički rep i samim odlaskom u sud Bosne i Hercegovine priznao njegov rad. I ne samo to, juče je najavio i podršku usvajanju novog zakona kojim se sud Bosne i Hercegovine dodatno ojačava. U javnosti nije nepoznato da Milorad Dodik mijenja stavove. Tako se po ko zna koji put povukao juče i bio glavni mirotvorac na sastanku sa koalicionim partnerima iz njemu mrskog političkog Sarajeva. Ono što se zapravo desilo nakon sastanka trojke i koalicionih partnera na državnom nivou jeste pokazalo jednu tendenciju koju je malo ko očekivao. Bio je vrlo jasno postavljen uslov da se ni o čemu neće raspravljati, ni da će se usvajati novi zakoni, sve dok se ne usvoji zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo opet nakon jučerašnjeg sastanka da je došlo do povlačenja ručne i da su prošla dva nova zakona. A umjesto zakona o Ustavnom sudu BiH, Dodik je najavio formiranje apelacionog odjeljenja pri sudu Bosne i Hercegovine. Odjeljenja koje bi trebalo da razmatra žalbe na odluke suda BiH. Mi smo odabrali dva pitanja, kao što sam malo prije rekao, to je pitanje suda Bosne i Hercegovine, gdje je bošnjačka strana ima problem da to bude sjedište u Banja Luci, a apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine. I ostaće da se to usaglasi oko pranja novca, to je evropski zakon i to bi trebalo da, naravno, ne samo bude dio ispunjavanja agende 14 prioriteta, nego da bude i dio sprečavanja mogućnosti da Bosna i Hercegovina bude stavljena na crnu listu vezano za to pranje novca. A zašto bi neko razmatrao žalbe suda kojeg ne priznaje, Milorad Dodik nije odgovorio. Sam odlazak u pravosudne institucije Bosne i Hercegovine opet je prikazao pravu trasu Dodikovog političkog puta, jer su isti taj sud i tužilaštvo BiH bili poželjne institucije kada je trebalo prigrliti vlast i u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj. Upravo tada su one legalizovane uz Dodikovu saglasnost kada su poslanici njegovog SNSD-a u oba doma parlamenta BiH podigli ruku za zakone o sudu 2002. godine, odnosno zakon o tužilaštvu BiH 2003. godine. Čini se da je došlo vrijeme da je on sad na ivici ponora da upadne u tu rupu koju je u suštini sam iskopao. S jedne strane tvrdi kako ne priznaje sud Bosne i Hercegovine, a s druge strane se redovno odaziva na njihove pozive i učestvuje u procedurama. Znači, ovdje ne postoji nikakva principijelnost, ovdje je politika dovedena do situacije da je sve moguće. Moguće je ono što Milorad Dodik to jutro odluči da bude politika. Nakon strmoglavog gubitka popularnosti u narodu, politička karijera Milorada Dodika je krenula pravcem stroge desnice, što je podrazumijevalo i nepriznavanje institucija i odluka na BiH nivou, u šta je Dodik pomoću svojih koalicionih partnera u Republici Srpskoj upleo i Narodnu skupštinu Republike Srpske. Prekršen je i stav, zajednički stav svih srpskih političkih partija, da kada odu strane sudije, da će se jedan od ta tri nova sudca birati ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Otkud njima ideja da to bukvalno u jednoj rečenici predaju Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine? Čisti prenos nadležnosti. Dodikovo ponovno povlačenje i odlazak pred sudije Bosne i Hercegovine, koje navodno ne priznaje, pokazuje njegov strah od gubitka vlasti, ali i strah od gubitka svega onoga što se godinama sticalo zahvaljujući toj istoj vlasti, poručuje Nebojša Vukanović. Vidi se da je Dodik veoma uplašen kao njegovo okruženje, da pokušava da se vrati dva koraka unazad, jer misli da je prešao crvenu liniju kako bi se dodvorio strancima i smatram da ovaj sudski proces jedna u nizu farsi, jer do sada niko nije odgovarao za ogromne zločine i afere od respiratora do propasti banaka, Farmalenda i Nikole Tesla, i siguran sam da će ovaj sudski proces da se završi oslobađanje Milorada Dodika
a da stranci i na ovaj način šalju mu slamku spasa svom mađurijskom kandidatu, želeće da od njega naprave žrtvu i da se on preko svojih režimskih medija lažno predstavi kao neki mučenik i stradalnik koji je stekao milijarde na muci ovoga naroda. Da su neke zakulisne radnje u pitanju, vidi se i po tome što Milorad Dodik u posljednje vrijeme na zvanične sastanke i susrete vodi i sina Igora, koga, kako tvrde naši sagovornici, uvodi, pored poslovnih, i u političke vode.